sve je spremno za Zeman festival koji počinje večeras od 21 čas. Generalna proba je u toku, a tamo je novinar Galib Gicić. Galibe, program počinje koncertom grupe Mostar Sevdah Reunion. Upravo tako, festival počinje večeras u 21 sat koncertom bosansko-hercegovačke grupe Mostar Sevdah Reunion. Novi Pazar, iako festival zvanično nije počeo, čini mi se, već dva dana živi festival, sam li u pravu? Upravo tako, kao i svake godine, atmosfera je, evo, kao i što vidimo, pripreme su u toku, atmosfera je vrela. Za par sati kreće koncert, veoma se radujemo i jedva čekamo da, i naravno pozivamo publiku da dođe, tako da eto, uzbuđeni smo. Upravo tako, Mirzu ne treba posebno predstavljati, to je Mirza Redžepagić, direktor festivala Zeman. Temperatura je danas vrlo dobra za zabavu koja predstoji. Koncert počinje večeras u 21 sat. Grupa je iza nas, proba je u toku, pa kako sve ovo tebi izgleda? Pa odlično, imamo već uigran tim koji godinama odlično funkcioniše. Eto, u 21 čas je Mostar Sevdah Reunion, fantastičan bend iz Mostara, uveliko poznat širom Balkana i sveta kao pioniri modernog sevdaha. Sutra imamo Cecili u baru, fantastičnu italijansku umjetnicu sa svojom grupom Lost Generations. To je jedan internacionalni band muzičara sa Berklee College of Music iz Kolumbije, Brazila, Kipra i Italije. I treću noć imamo Helem Neyse, jel da, super popularni sarajevski hip-hop fusion band koji će da zatvori ovogodišnje izdanje festivala. Upravo tako, hvala vam puno na ovom razgovoru, poštovani gledalci. Sa nama je i Kenan. Sa Kenanom razgovaramo o onome u stvari što i jeste festival, Glaze Mana, takmičarsko veče. Bilo je dosta prijava, oko 60, je li tako? Tako je, negdje oko 68 prijava smo zaprimili ove godine izvanrednih kandidata. Na kraju žiri odlučio da 8 najboljih se predstavi sutra u 20 sati na ovoj našoj velikoj pozornici ovdje. Prijave su nam došle bukvalno iz cijelog Balkana i šire. Evo, mogu da otkrijem i da kažem da ćemo imati po prvi put jednog takmičara sutra iz Turske, koji je zapravo porijeklom iz Novog Pazara. Repertoar je jako zanimljiv ove godine. I naravno ansambl Zeman Festa koji svake godine prati sastavljanje od akademijskih muzičara i ovaj put je tu s nama. Momci su već na putu prema Novom Pazaru, prove su već uveliko protekle jako dobro, spremni su, svi su spremni i s nestrpljenjem iščekujemo ovaj takmičarski dio koji je uvijek poseban i zanimljiv. I Cecilio stiže u Srbiji, je li tako? Tako je, oni su, ja mislim, već na nekih možda pola sata od Pazara, tu su negdje, stići će večeras na koncert Mostar Sevdah Reuniona, da poslušaju i poznaju se sa starijim kolegama, a oni će nas sutra zabaviti nakon takmičenja Glasa Zemana. Njihov koncert počinje u 21 sat. I da pozovem još jednom gledalce da dođu večeras. Apsolutno, ja pozivam sve građane, građanke, zapravo građanke i građane Novog Pazara i šire koji nas gledaju da dođu obavezno 1., 2., 3. augusta sa početkom od 20 sati da budu već ovdje, da prate ova dešavanja. Mislim da smo spremili jedan fantastičan program za sve generacije, tako da sam siguran da će svako pronaći ono što mu najbolje godi. Hvala puno. Region čeka muzički festival Zeman. Pokrovitelj ovog Zemana je Ministarstvo turizma i omladine, grad Novi Pazar i kulturni centar. Još jednom pozivam kompletnu regiju. Imate vremena do 21 sata, dođete i uživate u Zemanu.